Skoro 50% ulica u Leskovcu nije infrastrukturno rešeno niti je asfaltirano. Tek regulacijom generalnog urbanističkog plana grada stekli su se uslovi da ove ulice više nisu nalik onima iz 19. veka. Ipak, iako se već krenulo sa asfaltiranjem pojedinih saobraćajnica, za rešavanje svih problema potrebno je nekoliko godina intenzivnog rada i nekoliko desetina miliona eura kako bi svi Leskovčani svojim nogama stupili na asfalt. Rade Žunić, Ohridsko, Obroda Lučića, Slavka Zlatanovića, Donje Sinkovce, Bobište i Jančiki su naselja koja su građena još pre 6 ili 7 decenija i do skora nisu bila urbanizovana. Od asfalta naše sugrađane delila je izrada generalnog urbanističkog plana. Projekat je u završnoj fazi, kreće tenderisanje za ulicu Crnogorsku, radit će se još 2 ulice u Đurinom naselju, tako da na osnovu tog planskog dokumenta mi sad smo stvorili uslove da i ta naselja, evo ovo naselje pre svega, dobije mogućnost izgradnje saobraćajnica. U direkciji kažu da bi bili najsrećniji da ovog trenutka asfaltiraju sve gradske ulice. Da se ne lažemo, jedna saobraćajnica. Evo ulica, krenuli smo sa izgradnjom ulice Blagoje Nikolić. Ta ulica će koštati blizu 16 miliona. Neka budu samo 10 takvih ulica na teritoriji grada Leskovca, to je već 160 miliona dinara. U Leskovcu je do pre neki dan trajala javna rasprava o nacrtu prostornog plana koji je bio izložen u uvid. Inače, ukupna površina grada obuhvata teritoriju od 1024 kvadratna kilometra. Prostorni plan predstavlja jedan od najvažnijih dokumenata za jedinicu lokalne samouprave,